Ono što nas sada neposredno očekuje jeste da nastavimo sa procesom edukacije zaposlenih u ove tri ustanove. Za to su zaduženi najugledniji kardiolozi iz našeg zdravstvenog sistema, iz Instituta za kardiovaskularne bolesti u Kamenici. Zatim da tehnički do kraja završimo proces uređenja prostora u kojima će biti smeštene ove angiosale i da Siemens naravno izvrši svoju obavezu. Do kraja godine ćemo dakle imati jedan sasvim novi kvalitet u zdravstvenom sistemu Vojvodine i to je nešto što je možda i najznačajnija vest kada je reč o rekonstrukciji zdravstvenog sistema kod nas u ovoj godini.